U nedelju u Titelu je održan 6. internacionalni karate kup organizaciji karate kluba Crni pojas iz Titela i Shotokan karate saveza Srbije, na kojem je učestvovalo oko 400 takmičara iz 45 klubova iz Rumunije, Srbije, Vojvodine i Bosne i Hercegovine. Na takmičenju su učestvovali karatisti karate kluba Šid i osvojili 13 medalja. Prva mesta su osvojili Krstanović Lena, Trumić Uroš, Živković Luka, Golubović Goran je osvojio drugo mesto, prvo mesto Trumić Sara, treće Križić Aleksa, Momčilović Dušan treće, Mirjana Momčilović prvo, Sarčević Slavko treće, Miljalčić Filip drugo, Šićarski Marko drugo i Kovčalija Marko treće. Konkurencija je bila veoma jaka, takmičari ne znate ko je od koga bolji, tako da je stvarno bilo i lep turnir je održan, tako da i ostaju dalje pripreme za dalja takmičenja i tako. To je jedan uspešni nastup, karate kluba Šid, stvarno je bilo dobro.